Dobre vijesti za građane Sarajevske općine Stari grad. Vijećnici ove općine jednoglasno su podržali zaključak koji nalaže da nadležno ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo u roku 24 sata privremeno angažira prevoznike na linijama na području općine Stari grad. Istaknuto je i da su građani ove općine godinama diskriminirani zbog neuređenog gradskog prijevoza. Zbog katastrofalnog javnog prijevoza građani su godinama bili prisiljeni plaćati taksi da bi se prevezli do kuće, posla ili doktora. Punu podršku da Centrotrans održava 11 linija u ovoj općini sve dok se ne donese stalno rješenje dalo je općinsko vijeće. Najbitnije je, kaže načelnik Ibrahim Hadžibajrić, da se usluga prijevoza građanima Starog grada više neće ukidati. Ministarstvo saobraćaja je privremena rješenja izdalo 2014. i 2015. godine za općine Vogošća, Novo Sarajevo i Novi grad, podsjeća Hadžibajrić. Ja se nadam da će sljedeće sedmice nadležno ministarstvo raspisati javni poziv za odabir prevoznika. I onog momenta kad se javni poziv raspiše putem tendera, onda će se odobriti i privremena rješenja za prevoznika iz kantona Sarajevo. Vijećnici su istakli da je konačno došlo vrijeme da se višegodišnji problem neredovnog ili nikakvog gradskog prijevoza prema padinskim dijelovima Starog grada riješi za dobrobit svih građana. Sada naravno dalje na ministarstvu da taj zaključak implementira i da ovoj zakonskoj proceduri koja slijedi da oni urade ono što je do njih kako bi se obezbijedio taj prijevoz. Naravno, Centrotrans će nastaviti u skladu sa dosadašnjim dogovorima, ali hoće poslije da preuzme, da li će to da bude Centrotrans ili neka druga kompanija, to nama nije poznato, ne biti da građani imaju prijevoz. Ovo je sada za sad privremeno rješenje i nadam se, i nama je to jedini cilj, bez obzira ko će biti prijevoznik, da se uspostavi redovan i uredan minibuski prijevoz općine Stari grad Sarajevo. Ovom odlukom građani Starog grada neće više biti građani drugog reda, kazao je predsjedavajući općinskog vijeća Stari grad Jusuf Pušina. Pitali smo i resornog ministra i premijera da o ovom problemu iznesu svoj stav, no odgovor nismo dobili. Ranije je ministar Mujo Fišo kazao da Centrotrans nema licencu te da im ministarstvo saobraćaja neće dozvoliti da postupi nezakonito.